Esselamu alejkum, cijenjeni gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije i serijala Tahavijska akida. Kao što u uvod uvijek napomenemo, družimo se sa komentarom dijela imama Ebu Džafera et-Tahavija, koji je dao, odnosno objasnio, vjerovanje našeg imama Ebu Hanife. Nakon što smo u prethodnom predavanju objasnili, odnosno spomenuli i ušli u poglavlje o vjerovanju našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te dotakli se onih uslova, odnosno šta to podrazumijeva vjerovanje u našeg poslanika. I danas nastavljamo i družimo se sa ovim poglavljem. Dakle, govorit ćemo o našem miljeniku i poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Sa nama u studiju je naš gost predavač Elvedin Husein Bašić. Profesore, selamu alejkum. Dobrodošli. Alejkum selam, rahmetullahi ve berekatuh. Evo, vi inače imate praksu da se u ovakvim našim druženjima obratite sa jednim kratkim savjetom, sa jednim kratkim uvodom koji su uvijek korisni za naše gledalce, pa pretpostavljamo da ćete to učiniti i sada, prije nego što se uvedemo u ovaj dio koji smo najavili u uvodu emisije. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nakon zahvale uzvišenom Allahu Dželešanu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Uzvišeni Allah Dželešanuhu stvorio je čovjeka. Stvorio je i sve oko čovjeka. Zadužio ga je određenim zadaćama koje ne može ni na koji način izvršiti i upotpuniti bez poslanstva. I zbog toga, po konsenzusu naših učenjaka, kada govore o tim pitanjima u svojim knjigama o akaidu, o vjerovanju muslimana, svi do jedno kažu, slanje poslanika je najveći Allahov dar i najveća Allahova blagodat ljudima. Jer bez tog poslanstva, bez njihovog podučavanja, bez njihovog objašnjenja šta to Allah Dželešanu voli, a šta to ne voli, mi to ne bismo ni na koji način mogli znati niti dokučiti. Jer mi često ponavljamo, naš razum može da dokuči neke uopćene stvari, šta je lijepo, a šta ne. Recimo, pravda je lijepa, nepravda je ružna i to je jasno svima. Ali šta je pravedno u konkretnom slučaju, šta je nepravedno u konkretnom slučaju, kako ćemo to znati? Kako ćemo znati podijeliti imovinu nakon smrti neke osobe u nasljednom pravu, kako je pravedno, a kako nije? Znači, to su stvari koje su Božji poslanici donijeli, ljudima pojasnili, da ne govorimo o tome da Božji poslanici donose odgovore na pitanje koje mi ne možemo dokučiti svojim čulima, apsolutno, kao što je život posle smrti, šta čeka ljude posle smrti, kako se sačuvati kazne posle smrti, kako zaslužiti nagradu posle smrti, vječni džennet, vječni džehennem, sudnji dan, događaj sudnjega dana. To su sve znanja s kojima su dolazili isključivo i samo Božji poslanici. Alejhim afdalu salati wa salam. S tim nam postaje jasnije ova konstatacija da je najveća blagodat koju Allah Dželešanu ukazao ljudskom rodu upravo slanje poslanika. To je nešto oko čega nema spora među učenjacima. E sad, naravno, posljednji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, za njega uzvišeni Allah dželešanu kaže: "Vama arsalnake illa rahmeten lil alamin." Mi smo te poslali kao milost svim svjetovima. A on sam je govorio sallallahu alejhi ve sellem: "Innama ana rahmetun muhdatun." Ja sam samo poklonjena milost svima. I zbog toga mi smo upravo u poglavlju, i evo, potrefilo se da je mjesec Rebiul Avvel aktuelna tema, pitanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, aktualiziranje toga i slično. Govorimo baš o rečenicama koje govore o tome kako mi vjerujemo i kako musliman vjeruje u svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I spomenuli smo već do sad da mi imamo jednu opću spoznaju Božijih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koja čovjeka ne čini ni vjernikom ni nevjernikom. A to je spoznaja općih stvari iz života i životopisa naših poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kad se je rodio, ko su mu roditelji, gdje je živio, kako je proživio, kad je došla mu objava,
koliko je boravio u Mekki, koliko je boravio u Medini, gdje je ukopan, sallallahu alaihi ve sellem, i sl. Međutim, ona posebna vrsta spoznaje o kojoj smo posebno govorili ima šest uslova koje musliman mora da ispuni ili bilo koji čovjek mora da ispuni da bi njegovo slijedjenje i spoznaje Božijih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme bila potpuna. Rekli smo da je to prvo vjerovanje u sve što nas je obavijestio, pokornost u svemu što je naredio, ostavljanje svega što je zabranio ili pokudio, obožavati Allaha dželešanu samo kako ga je on obožavao sallallahu alejhi ve sellem, ljubav prema njemu više od svih ljudi i davati prednost njegovom govoru nakon njegove smrti nad svakim drugim govorom. To su ti posebni uslovi u kojima smo mi prošli put detaljno. Jest, posebna spoznaja našeg poslanika Muhammeda koja nas čini njegovim istinskim sljedbenicima. A danas nastavljamo i dalje govoriti o poglavlju. Naravno. Naravno. Pa koja su to, da kažemo? Pa Imam Tahavi, vidjeli smo, govorio nam je rečenice o tevhidu, o vjerovanju u Allahu jednoću. Spomenuo je tu kader koji je u stvari dio vjerovanja u Allahu gospodarstvo nad svim. A onda nam kaže inne Muhammeden abduhu al Mustafa wa nabijuhu al Murtada. Zatim vjerujemo da je Muhammed njegov rob, odabrani poslanik, njegov miljenik. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije on u stvari znao da će biti Božji poslanik. Poslanstvo među ljudima je u stvari Allahov izbor. Kao što je izbor odabranih dana u sedmici. Allah Đelešanu je izabrao petak da bude odabrani dan. I mi tu nemamo izbora. Od mjeseci odabrao je mjesec Ramazan za objavu. I tako u svemu što je Allah Đelešanu stvorio, on ima svoj izbor i on se ne pita za ono što radi, a ljudi će biti pitani. Za ono što on radi. Jeste. Prema tome, to je Allahov izbor. Međutim, rekli smo da osobina koja je ovdje posebno bitna i koju učenjaci ovdje posebno spominju, a to je robstvo Allahu Dželešanu. Robovanje samo njemu. I što je robovanje Allahu Dželešanu potpunije, to je čovjek potpuniji. Obrnuto od onoga što dosta ljudi misli, ako se pokori Allahu Dželešanu, da će izgubiti nešto i slično. Allah Dželešanu svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem spomenuo je po osobini robstva na svim mjestima koje ukazuju na počasti i odlike. Pa Allah Dželešanu kaže recimo za Isra i Mirađ, to veliko putovanje koje je bila posebnost našeg poslanika Muhammeda, Subhanalladhi asra bi abdihi. Neka je slavljen i veličanstven onaj koji je svoga roba u jednom dijelu noći. Naglašava Allah Dželešanu roba. Svoga roba. Kada je govorio o poslanstvu, o poslanici i o objavljivanju knjige, rekao je Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitabe. Neka je hvaljen onaj koji je svome robu objavio knjigu. Kada je u pitanju također poziv ljudi, Allah Dželešanu kaže وَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ. Kada je njegov rob ustao da poziva, doziva, kada je kuno na nehribe. Tako da je. Znači, u svim ajetima koji ukazuju na počasti, na odlike, Allah ističe da je Muhammed Ali sam rob. Njegov rob. Što znači da je najvažnija osobina njegovih sljedbenika, koju treba da steknu kroz svoje vjerničko iskustvo, kroz svoj cjelokupan život, jeste kako da budu Allahovi robovi. Što znači da bi trebao čovjek kad se spusti noć, najvažnija misao trebala bi da mu bude kako da tu noć provedem
a da moj gospodar bude zadovoljan s tim. Šta da uradim? Pa u toj noći imamo, recimo, prava porodice, pa imamo prava tijela, kao što je odmor, san i sl. Ali imamo i stvari koje uzvišeni Allah Dželešanu voli da čovjek uradi prema njemu, kao što je, recimo, određene vrste dova, zikrova i slično s prva noći. Kao što su, recimo, namazi ili učenje Kur'ana ili zikr u kasnim dijelovima noći. I slično. Kad osvane dan, naša misao trebala bi da bude šta da uradimo u tom danu da naš gospodar bude zadovoljen. I zbog toga musliman prvo kad ustaje, po uzoru na svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, spominje uzvišenog gospodara. Svejedno da li će reći Bismillahir Rahmanir Rahim ili će reći dovu neku koju je prenesena od poslanika alejhi salatu ve selam, spominje Allah dželešanu, uzima abdest, klanja sabah i tako počinje njegov dan. Po uzoru na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To su značenja koja sa sobom donosi to isticanje robstva, robovanja Allahu dželešanu. Zatim ovdje Imam Tahavi navodi nekoliko osobina, nekoliko važnih stvari koje su posebnost našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Profesore, prije nego što krenemo na te posebnosti, samo kratak jedan osvrt. Kada smo govorili o robovanju, svakako svi ljudi i džini i sva stvorenja su Allahovi robovi, u to nema sumnje. Međutim, ono što mi smo govorili je kako ispravno robovati Allahu Dželešanu. Možda samo da napravimo tu neku malu razliku, jer svakako su ljudi svi robovi Allahu Dželešanu i ne pitamo se ni za šta, mi smo robovi njegovi, ali govorili smo o tome kako biti ispravan Allahu. Pa mi smo ovako to možemo u stvari pojasniti. U Kur'anu se spominju dva izraza kada Allah Dželešanu spominje svoje robove. Kada spominje vjernike, koristi izraz al-ibad. A kada spominje nevjernike, spominje al-abid. Al-abid može se prevesti u tom nekom na prizvu kao roblje. Prisilno. A el-ibad, to ima prizvuk samovolje. Znači, oni su svojevoljno robovi. I svugdje gdje se spominje u Kur'anu, kada se spominju vjernici, spominje se ovaj prvi izraz. A kad se spominju nevjernici, oni jesu roblje, ali i roblje bez svoje volje. I zbog toga u ovom smislu mi kažemo, svi su ljudi Allahovi robovi i sva stvorenja su Allahovi robovi u smislu njegovog rububijeta, gospodarstva nad svojim stvorenjima, od stvaranja, upravljanja, posjedovanja i sl. Svega što to podrazumijeva. Oživljavanje, usmrćivanje, proživljenje ponovno i tako. Kao što smo govorili u poglavljima Allahu jednoći. A imamo robove u smislu da su u smislu njegovog uluhijeta, ibadeta, robovanja njemu. I zbog toga mi smo rekli da tevhid imamo. Tevhid koji je vezan za Allaha Dželešanu. Da vjerujemo u jedinstvo njegovih imena, svojstava, dijela i tako dalje. I imamo tevhid u smislu tevhid robstva, tevhid robovanja, tevhid ibadeta, a to je tevhid koji ljudi čine prema Allahu Dželešanu. Svojim dijelima izražavaju Allahovu jednoću. I tu je bio spor između Božjih poslanika i ljudi uopćeno. I zbog toga mi ovdje kažemo, ovo robovanje u ovom smislu podrazumijeva naše robovanje Allahu Dželešanu, kao što Allah Dželešanu i kaže u ajetu kul inne salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La šerike la. Reci Muhammede, moj namaz, moji kurbani, moj život, moja smrt pripada Allahu gospodaru svjetova koji nema sudruga.
To je ta vrsta robovanja o kojoj smo ovdje govorili. E sad Imam Tahavi navodi nekoliko osobina našeg poslanika Muhammeda s.a.v. i kaže nam وَأَنَّهُ خَاتَمُ الْأَنْبِيَا da je on pečat svih vjerovjesnika. Otprilike računa se da ljudski rod ima dvije ere, dvije faze. Prva faza je do Ibrahima alejhiselam, gdje ljudski rod, kako nam Kur'an o tome govori, imao svako svog poslanika i svako svog vjerovjesnika. Ako bi poslušao poslanika i vjerovjesnika, bio bi spašen do određenog roka koliko Allah propisao da taj narod živi. Jer kako god pojedinac ima svoj rok, tako i narod ima. I narod ima i svoj rok. Koliko će boraviti na ovoj zemlji. A ako nisu, onda su bili uništavani. Kao što je Nuhov narod i drugi. Bili su uništavani, nasljeđivali su i nove generacije ljudi, potomci vjernika. To je bilo tako do vremena Ibrahima a.s. Zbog toga Ibrahima a.s. njegov millet živi do dan danas. Ibrahim a.s. imao je dva sina, Ishaka i Ismaila. Ismail je bio stariji i on je po Allahovoj naredbi bio nastanjen u Mekki, kada u Mekki nije bilo nikoga. A Ibrahim nije Arab. I Ishak, koji je bio nastanjen u Šamu tadašnjem, a onda kasnije njegovi potomci preselili su se u Egipat, pa iz Egipta ponovo, nazad u vrijeme Musa, nakon nekoliko, skoro pa i hiljada godina. Ishak, alejhiselam, Ibrahimov sin, koji je bio vjerovjesnik također, imao je sina Jakuba. Jakub je u stvari Israil, koji je imao 12 sinova, od kojih je nastalo 12 plemena Benu Israila. Koja Allah dž.šanuhu često spominje u Kur'anu. Kaže, o Beni Israil, o Beni Israil. Israil je Jakub, alejhiselam. Jakub je imao sina Jusufa, Jusuf a.s. i ostali vjerovjesnici koji su dolazili iz te loze od Ibrahima a.s. preko njegovog sina Ishaka, Jakuba, dolazili su vjerovjesnici i poslanici koji se spominju u Kur'anu kao što su Davud a.s., Sulejman a.s. i tako dalje. Zadnji u tom nizu bio je Isa a.s. Zadnji u tom nizu bio je Isa a.s. Isa a.s., posljednji vjerovjesnik Benu Israila, bio je otprilike nešto oko 600 godina prije našeg poslanika Muhammeda s.a.s. I naš poslanik nam kaže, ja sam najbliži Isau, sinu Merjeminom, između nas nema vjerovjesnika. A od Ismailove loze nije poznato da je bilo vjerovjesnika, a Ismail se orodio sa Arapima, iz plemena Džurhum, staroarapi, i od tog potomstva Ismailovog i tih starih Araba, domicilnog stanovništva Arapskog poluostrava, prije ovih Araba koji imamo nove Arape, koji su nastali tom vezom između Ismaila ali i Salama i tog plemena, nastala je nova era Arapa od kojih vodi porijeklo naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I u toj lozi nije nam poznato da je bilo vjerovjesnika. Do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio zadnji i posljednji na ovoj zemlji. U jednom hadisu on nam je rekao da smo mi 70. ummet na ovoj zemlji i da smo posljednji i da nakon toga nema više, jednostavno ljudski rod je dosegao svoj nekakav vrhunac. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao posljednji imao je određene posebnosti koje nisu imali drugi poslanici. I o tome će nam ovdje spomenuti Imam Tahavi nekoliko njih. A najvažnije je da je njegova poslanica univerzalna. I za ljude, i za džine, i za sve ljude, i za sve džine. Od njegove pojave, od njegovog poslanstva. Od njegovog poslanstva do sudnjega dana. Znači, u ranijim narodima bio je svaki poslanik, imao svoj narod i dolazio svom narodu i tako.
Od vremena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem njegova posebnost je da je on poslat svim ljudima. Evo, profesore, samo da podsjetimo naše gledalce koji se možda neposredno prije nekoliko minuta uključili. Govorimo o, odnosno nalazimo se u poglavlju o Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, odnosno govorimo o posebnostima koje se tiču njega sallallahu alejhi ve selleme. Emisija je Tahavijska akida, a gost predavač je Elvedin Husein Bašić. Profesore, možemo nastaviti o posebnostima koje se tiču, nakon što smo spomenuli da je najveća i posebna posebnost to što je bio poslan svim ljudima i džinima. Jeste, kao posljednji, i on je poslan svim ljudima. Zatim, kaže Imam Tahavi, imamu letkija. Imam, znači vođa svih bogobojasnih. Što nam ovdje govori, daje nam prizvuk da oni koji na nekakav drugi način pokušavaju da iskazuju svoju pobožnost i bogobojaznost, koja nije na njegovom putu umjerenosti, nisu u pravu, nisu na pravom putu kada je u pitanju iskazivanje te bogobojaznosti i pobožnosti. Naime, evo jedan primjer. Spominje se da su jednom prilikom došli neki ljudi željni ibadeta, željni pobožnosti, vjernici, da pitaju kakav to ibadete radi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, oni su mislili da je to nešto, da on samo klanja, da on samo posti i tako dalje. I kad su oni raspitali se, poslanika nije bilo kod kuće, bile su njegove supruge, raspitali se šta, kako, učinilo im se jako malo. Pa jedan od njih rekao, ja ću stalno klanjati, nikad neću spavati noću. Drugi reče, ja neću nikad prestati postiti, postit ću svaki dan. Treći reče, ja se neću ženiti da bi se posvetio ibadetu i tako dalje. A onda je to došlo do poslanika, čuo je za to i onda rekao, jeste li vi to i to rekli? Kažu, jesmo. Kaže, tako mi Allaha, ja o Allahu najviše znam, ja sam najbogobojazniji. Ali ja i postim, a ima dana kad ne postim. I klanjam, ali i spavam. I ženim se. I ko napusti moj put, moj sunnet, ne pripada meni. Zbog toga ovdje Imam Tahavi kaže imam. Inače, riječ imam spominju učenjaci jezika da može da dođe od dva značenja. Imam, što znači ispred, od iste riječi kao imam. Neko ko je ispred i ko se za njim povodi. A drugo značenje spominju da riječ imam znači čovjek koji ima osobine dovoljne ummetu cijelom, od ummet. Ima osobine na koje je jednostavno teško da se mogu sabrati u jednom čovjeku, nego jednostavno to su trebao bi narod cijeli da obuhvatite. Jest. A nađu se u jednom čovjeku. I ima takvih Ademovih potomaka, kao što su vjerovjesnici, poslanici, a neki i vjernici nakon njih koji se ugledaju na njih. Zatim Imam Tahavi nam ovdje kaže o sejidul murselin. Sejid znači predvodnik, gospodin svih poslanika. Moram reći da taj termin sejidul murselin nije došao u vjerskim tekstovima, ali jeste došao u formi kojoj se kaže Sejidu veledi Adem, gospodin svih Ademovih potomaka, velikan svih Ademovih potomaka, što naravno ulaze tu i vjerovjesnici. Tako da neko ne misli da ovaj termin, ako nije došao, ne misli se na njega. Jer kada poslanik alejhiselatu vesselam, kako bilježi Imam Buhari i drugi u svom sahihu, kaže nam da je on gospodin, velikan, svih Ademovih potomaka, naravno da tu ulaze i poslanici. Ali ovdje je interesantno, zašto? Poslanik alejhiselatu vesselam spominje se jednom prilikom je sjedio sa svojim ashabima, uzeo je komad mesa i zagrizao. Kaže ulema, s namjerom je to uradio da bi pokazao skromnost. A onda je rekao,
ja sam velikan i gospodin Ademovih potomaka. I ne hvalim se time. A znate li zašto? Pa je onda pojasnio. Da će ljudi na sudnjem danu, kada budu proživljeni iz svojih mezarova, iz svojih kaburova, biti u jako teškoj situaciji. U nekim predanjima koje bilježe Imam Bezar i drugi, spominje se da će nakon ustajanja iz mezarova pa do presude lutati oko 1000 godina. U jako teškoj situaciji, gdje će sunce biti iznad njihovih glava. Najviše što je rečeno u tekstovima da će sunce biti udaljeno je 1 milja. Recimo, to je 1,5 km. To je najviše. A neki spominju i manje razdaljine. Zatim, Allah Đelešanu kaže da je to jeumul kijame, dan stajanja. Kažu komentatori Kur'ana i ulema, to znači da će biti tako gužva, da će biti samo toliko prostora da stopala mogu stati. Nema sjedanja, nema ležanja, nema odmaranja. Samo stopala koliko mogu stati. Od gužve svih Ademovi sinova od prvog do posljednjeg. Do posljednjeg. I ljudi će tako biti provesti 1000 godina. Hodaće, lutaće i onda će jednostavno reći i znaće oni za poslanike da su postojali poslanici, više ne možemo ovako. Hajde da idemo kod Božjih poslanika da se zauzmu, da počne presuda. Nije važno gdje ćemo sada. Samo da se to završi, jer ne mogu više podnijeti tu situaciju. Otići će Adem Onisana i tražit će od njega da se zauzme kod Allah, da će onda presuda počne. A on će odbiti to i objasnit će razlog da je počinio grijeh i da su zbog tog grijeha i došli na zemlju i tako dalje. Pa će on reći njima, idite Nuhu. On je prvi poslanik na zemlji. Prvi poslanik u smislu da je prvi koji je došao nevjernicima. A Adem je bio vjerovjesnik, ali svi su bili vjernici u njegovo vrijeme. Doći će Nuhu, alejhiselam, i on će također to odbiti. I spomenut će tamo da je proučio dovu, da njegov narod bude uništen i tako dalje. Ali će ih poslati Ibrahimu. Ibrahim a.s. također će odbiti i spomenut će svoje razloge i poslaće ih Musa'u a.s. Musa a.s. također će odbiti i pojasniti svoje razloge, a onda će da je ubio čovjeka nenamjerno i tako dalje, kako se spominje u suri Kasas. I poslaće ih Isa'u a.s. A Isa a.s. također će odbiti, neće spomenuti nikakav grijeh, nikakav prekršaj, ali će ih uputiti dalje da idu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kada dođu do našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on će reći ja sam za to, ja sam za to. I onda će, kaže Božji poslanik, doći ispod arša Allahovog prijestolja, pasti na seđdu. I Allah će me nadahnuti da ga tako hvalim i pohvalim i veličam kako danas ne umijem. Što hoće da kaže Allahov poslanik, ali sam da će biti neke druge okolnosti, mimo ovih, da kažemo, okolnosti koje se tiču uslova, vremena, prostora, sasvim, neke druge stvari će biti. Recimo, između ostalog, nama je nesvatljivo da uprkos što je sunce kod svih, jednako daleko od svih, neće se svi jednako znojiti. U skladu sa grijesima. Neki će biti, kako kaže Božji poslanik, do članaka u znoju, neki do koljena, neki do pasa, neki će se grcati u znoju. Znači, svima sunce isto, svi ispod istog sunca, ali neće biti isto, kažem. Vrlo je bitno, profesor, ova napomena, ona, inače za stvari kada govorimo, evo sad smo se kratko dotakli, stvari koje se tiču, da kažemo, života poslije smrti. Sa nastupom smrti svi uslovi, sve okolnosti koje smo mi navikli na ovom svijetu, na dunjalku, rekli bismo, oslanjajući na tekstove Kur'ana i Sunneta, da oni završavaju. Jer Allah poslanik alejhiselam i ostali govori da će ostati samo imena, a da sve ono što će biti kada je govorio o dženetu, pa vjerovatno i o nekim stvarima koje se tiču sudnjeg dana, sad je to ne pojmio u našem razumu, ali mi vjerujemo onako kako što nas je Allahov poslanik izvijestio uz ovu napomenu da će... Bez ikakve sumnje, znači tekstovi koji su došli u Kur'anu i u Sunnetu, a vezani su za te događaje,
koje su vezane za život posle smrti, sudnji dan, džene, džehennem i tako dalje. To su stvari koje mi približno možemo razumjeti nekim stvarima, ali vjerujemo u njih onako kako su one došle, makar nekad i ne razumjeli kako to. Kako će biti, vidjet ćemo. Onako, onaj koji je dao da bude ovako sad, može dati da sada bude drugačiji. I sada, a posle pogotovo. U neke druge zakonitosti da postavi, što naravno je i osobina vjernika da kada čuju, da vjeruju u ono što je rečeno. Prekinuo sam vas kod dijela kada će Allah poslanik ali se nam nadahnuto slaviti Allah Žešanu na način kao ga nije umio slaviti na dunjalku. E to nadahnuće, kažu naši učenjaci, govori nam o tome da postoje Allahova imena, postoje njegova svojstva koja nam nije sva objavio i da će Božijem poslaniku selem tada nadahnuti ga i onda će nakon toga biti rečeno Božijem poslaniku ustani, zauzimaj se, traži, bit će ti dato. I onda će početi presuda prvo u ovom umetu. Iako smo mi zadnji na zemlji, presuda će prvo početi nama. Možemo slobodno kazati, olakšat će se prvo umetu Muhammeda a.s. budući da smo rekli da će ljudi biti u veoma teškoj situaciji. Iz počasti prema našim poslaniku Muhammedu s.a.v. ovom umetu će biti presuda prva. A i zbog drugog razloga koji se spominju u surama kao što je sura Al-Araf, da presuda neće ići prvo pojedincima, nego prvo idu narodi sa svojim poslanicima, pa onda pojedincima. Jer Allah dž.š.anu kaže li tekunu šuhada ale nasi wa yakun ar-rasul alejkum šehida. Od počasti ovog umeta prema našem poslaniku i ovom umetu je da ćemo mi biti svjedoci svim drugim poslanicima kad su u pitanju njihovi narodi, a nama biće svjedok samo poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se da će recimo biti doveden Nuh i njegov narod, pa će Nuh biti pitan da li si dostavio svome narodu poslanicu. On će reći jesam gospodaru. A onda će biti pitan njegov narod, da li vam je Nuh dostavio poslanicu? On će reći, ne, nije nam dostavio ništa. Iako je ostao među njima 950 godina. I zato Allah dž.š.anu kaže, وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Mi ćemo sigurno pitati i one kojima su poslani poslanici, a i poslanike ćemo pitati. Znači, da li su dostavili? Pa će biti Nuhu rečeno, ko ti je svjedok da si dostavio? A on će reći ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I to značenje ajeta u kojem Allah dž.š.anu kaže li tekunu šuhada ale nas, da biste vi bili svjedoci svim drugim narodima. Pa će biti pitan ovaj ummet kako znate da li Nuh dostavio poslanicu? A oni će reći čitali smo Allahovu knjigu i u njoj je sve rečeno u vezi sa tim. Zbog toga Imam Tahavi ovdje kaže Sejid el-Murselin, velikan i gospodin svih vjerovjesnika i svih Ademovih potomaka. I zbog toga ovo zauzimanje na sudnjem danu je poslanikova posebnost i naziva se najveći šefaat, najveće zauzimanje, a to je zauzimanje da počne presuda na sudnjem danu. Evo, profesore, budući da nam je doista ka našoj emisiji ostalo još svega nekoliko minuta, da li da krenemo sa novom tačkom ili ćete dati neku završnu poruku koja bi se dala upamtiti na kraju emisije? Pa možemo evo završiti ovdje sa ovom zadnjom rečencom, odnosno riječom Imama Tahavije, wa habibu rabbil alamin, i miljenik gospodara svih svjetova. Kažu naši učenjaci, Allah dželešanuhu zavolio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem zbog njegovog srca i zbog njegovih djela. Ko želi da zasluži Allahovu ljubav, Allahovu milost, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mu je uzor. Nema drugog puta, nema drugog načina da se dođe do tih vrijednosti, do tih stepeni, osim putem kojim je išao Božji poslanik Muhammed sallallahu. I to je jedna također posebnost našeg poslanika Muhammeda, da je on dostigao najveći stepen Allahove ljubavi koji se može dostići, a to je hulle, to je ljubav koja je završna nekakva granica ljubavi koja postoji. I ja molim Allah dželešanu da nas učini od onih koji će ići stazama našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i u vjerovanjima
i u riječima, i u postupcima, i u svemu što nas dovodi do Allahovog zadovoljstva i njegove ljubavi. Kulu kauli hada ve estagfirullah.